Za studente univerziteta u Novom Pazaru nikakav problem nije nastaviti master ili doktorske studije ili naći zaposlenje u državama članicama Evropske unije. Ali ono što je nama bitno, šta smo mi dobili kao Srbije, kao univerziteti Srbije, kao svršenice univerziteta kako je Srbije, Bosne, Crne Gore, Severne Makedonije itd. Dobili smo prije svega priznanje. Našim diplomama, to jeste diplomom Univerziteta u Novom Pazaru, možete bez problema da se zaposlite u Njemačkoj. Također ima i primjera gdje studenti iz bilo koje evropske zemlje studije, osnovne, master, doktorske, upišu na Univerzitetu u Novom Pazaru. To je jedan veliki benefit, velika korist koja je nastala tim slobodnim kretanjem, a sad naravno postoje tehničke stvari, sad postoje uvek u detaljima, možemo da raspravljamo. Korist je i u projektima visokog obrazovanja. Što možemo da učestvujemo u projektima istraživačkog tipa sa drugim ustanovama iz Evropske unije i drugim zemljama, je takozvana Erasmus projekti, ne obuhvataju samo zemlje Evropske unije, nego naravno zemlje koje su kandidati da budu članice u Evropskoj uniji, ali pored toga i zemlje Severne Afrike, Bliskog istoka, znači koje se na neki način graniče sa Evropskom unijom, Istočna Evropa. Tako da imamo tu konkretnu korist. Naravno, studenti mogu već da putuju, da vide, da steču i dodatna znanja, zajedničke diplome. Samo mogućnost biti dio evropskog obrazovanja nosi veliku korist.